Pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Očekuje se da će se u narednih desetak dana dostići najveći intenzitet pojave COVID-19, ali se ne može sa sigurnošću to i tvrditi. Pod varijanta omikron virusa BA.2 otkrivena je u Hrvatskoj, potvrđeno je iz Hrvatskog zavoda za javno zdravlje. Od danas u Evropskoj uniji počinje da se primjenjuje pravilo kojim se digitalni COVID certifikati o vakcinaciji prihvataju u periodu od 270 dana od kompletiranja primarne vakcinacije. Teška saobraćajna nezgoda dogodila se danas u popodnevnim satima na starom Novosadskom putu. Između Inđije i Stare Pazove došlo je do sudara. Na terenu su vatrogasci i policija, dok stanje učesnika za sada nije poznato. U toku je javni poziv opštine Stara Pazova za dodelu bespovratnih sredstava za podsticaj razvoja preduzetništva mikro i malih pravnih lica koja posluju na ovoj teritoriji. Za ove namene budžetom je predviđeno 6 miliona dinara, a bespovratna sredstva se dodeljuju u jednokratnom iznosu od 50.000 dinara. Sredstva se dodeljuju za nabavku nove ili polovne opreme, delova mašina ili alata, repromaterijala i sirovina. Pravo učešća nemaju privredni subjekti koji su dobili sredstva po istom konkursu prošle godine. Tekst konkursa se nalazi na internet stranici opštine Stara Pazova, a otvoren je do utroška sredstava predviđenih za ovu namenu, a najkasnije zaključno sa 30. junom 2022. godine. Podnošenje zahteva izabranoj školi za upis dece u prvi razred počinje danas. Škola je dužna da upiše svako dete sa područja te škole. Također, škola može da upiše i dete sa područja druge škole na zahtev roditelja u skladu sa prostornim i kadrovskim mogućnostima te obrazovne ustanove. Škola je dužna da do 30. aprila tekuće kalendarske godine u kojoj se vrši upis obavesti roditelja, odnosno drugog zakonskog zastupnika o odluci po njegovom zahtevu za upis deteta van područja škole. Za prijavu deteta na uvid se podnosi važeća lična karta sa adresom roditelja ili staratelja, kao i rešenje o starateljstvu za decu pod starateljstvom. Uprava za Trezor uplatila je jutros po 100 evra u dinarskoj protivvrednosti na ime pomoći za 340.000 mladih između 16 i 29 godina, izjavio je za Tanjug ministar financija Siniša Mali. Sutra ćemo uplatiti novac za još 360.000 građana, a u četvrtak za preostalih 320.000, precizirao je Mali. Naveo je da će oni koji imaju pravo na tu pomoć, a korisnici su socijalne pomoći ili se nalaze na izdržavanju zatvorske kazne, novac dobiti danas. Izgradnja gasnog interkonektora između Srbije i Bugarske počela je danas u prisustvu premijerke Ane Brnabić na delu trase kroz našu zemlju od Niša do državne granice kod Dimitrovgrada. Rok za završetak celog gasovoda je oktobar 2023. godine. Ana Brnabić izjavila je na obeležavanju početka radova u Dimitrovgradu da će gasovod biti spreman za rad do oktobra 2023. godine, kao i da će tada biti sigurnije snabdevanje prirodnim gasom i u našoj zemlji i regionu. Vreme sutra pretežno oblačno, na severu sa mešovitim padavinama, u ostalim krajevima sa snegom. Vetar slab i umeren, severni i severozapadni. Najniža jutarnja temperatura od -4 do 0, a najviša dnevna od 1 do 6 stepeni. Hvala vam što ste pratili vesti. Ostanite i dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova. Prijatno!